Dobar dan, poštovani gledalci. Počinje informativna emisija Globus. Na samom početku gledamo vesti koje su obeležile današnji dan. U javnom komunalnom preduzeću Gradska toplana Kruševac postavljen centralni deo drugog remontovanog kotla na ugalj. Počele posete domovima za stare. Rotari klub Kruševac darivao najmlađe na svetski dan kluba. Pandemija COVID-19 na rad Fudbalskog saveza Rasinskog okruga ni na koji način neće uticati. Fudbaleri Napretka u petak gostuju ekipi Vojvodine. U četvrtak sunčano i toplo, dnevna temperatura do 18 stepeni. Danas je u javno-komunalnom preduzeću Gradska toplana Kruševac postavljen centralni deo drugog remontovanog kotla na ugalj, takozvani ekobubanj. Nakon postavke kotla, povezivanja sa ložištem, ispitivanja pritiska i izolacije, kotao na ugalj biće pušten u rad najkasnije do 20. marta. U gradsku toplanu Kruševac se sa visine od par stotina metara danas iz vazduha ubacivao remontovani kotao na ugalj težak oko 50 tona. Bubanj, koji je najvažniji centralni deo kotla, spušten je kroz krov toplane specijalnim mašinama. Gradska toplana je 2018. godine imala velikih problema sa kotlovima i posle angažovanja predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i bivšeg gradonačelnika Kruševca Bratislava Gašića, ovo preduzeće uspelo je da od Kancelarije za javne ulaganja dobije donaciju od 500 miliona dinara za remont kotlova. Posle godinu dana smo uspeli da zaokružimo ceo ciklus, da dobijemo jednu od retkih toplana u Srbiji koji će imati alternativno gorivo, gas i ugalj. Što se tiče benefita koji će ova toplana nama omogućiti građanima grejanje, mi ćemo imati u narednom periodu sigurnost u snabdevanju toplotnom energijom, imat ćemo i smanjenje emisija dimnih gasova, jer ćemo moći koristiti kotlove na gaz kao i kotlove na ugalj. Sa izmenjivačkom stanicom koja je ušla u sklopu dodatnih radova, mi smo imali sigurnost gde smo hidraulički odvojili gasne kotlove od kotlove na ugalj, gde imamo sad potpunu sigurnost što se tiče snabdevanja i imamo dovoljno kapaciteta kako bismo mogli da širimo našu mrežu i da imamo još više korisnika, što je i cilj upravo poslovanja naše gradske toplane. Oko 350 miliona koštuje remont oba kotla, dok je samo za ovaj izdvojeno 120. U ovom trenutku sva četiri kotla rade, dva na ugalj i isto toliko na gas. Odrađena je i nova hemijska priprema vode koja je jako bitna za rad samih kotlova. Ova investicija će nam poboljšati i rad na mreži, na saniranu mrežu. Mi smo, zahvaljujući ovoj investiciji, smanjili gubitke u mreži za nekih 30%, tako da u narednom periodu i u godinama koje nam dolaze mi se trudit ćemo se da dobijemo što bolji kvalitet grejanja, a samim tim pružimo i maksimalnu sigurnost u snabdevanju toplotnom energijom. Kako ističe direktor toplane Gvozdenović, grejna sezona se odvija po planu bez ikakvih većih problema i funkcioniše stabilno, a energenata ima dovoljno do kraja grejne sezone. Blaga zima im svakako ide na ruku jer se štede energenti. Opština Varvarin od početka godine aktivno radi na apliciranju kod resornih ministarstava raznim projektima. Konkursna dokumentacija predata je Ministarstvu privrede za opremanje poslovne zone u selu Varvarin, a lokalna samouprava je budžetom za 2021. godinu opredelila sredstva i za izgradnju industrijske zone u Varvarinu. Po rečima predsjednice opštine Violete Lutovac-Đurđević, lokalna samouprava se prijavila na konkurs za izgradnju poslovne zone u selu Varvarin, a tokom godine počeće radovi na opremanju industrijske zone. Mi smo prvi put konkurisali pri Ministarstvu privrede za opremanje poslovne zone i to je jedna novina za sve nas. Pripremili smo dokumentaciju koja je pregledana i apsolutno je ispravna. Radi se o opremanju poslovne zone u smislu infrastrukture i završetka kanalizacione, izgradnje kanalizacione mreže. Taj projekat je vrednosti 29,5 miliona, pri čemu je učešće opštine Varvarin oko 5 miliona. Zaista se nadamo da će Ministarstvo privrede da dozvoli ova sredstva, da kažemo, odnosno da opredeli sredstva za realizaciju ovog projekta, jer je to od velikog značaja za našu opštinu, opštinu Varvarin, obzirom da opština Varvarin nema
nije izgrađenu, nije opremljenu poslovnu zonu, obzirom da su se pojavili i potencijalni investitori, značio bi nam ovaj novac u smislu da imamo šta da ponudimo kada je neko zainteresovan za otvaranje fabrike. Pored planova za opremanje poslovne zone, opština Varvarin je izdvojila određena sredstva i za opremanje industrijske zone u Varvarinu, a zbog iskazanog interesovanja potencijalnih investitora za pokretanje fabričkih pogona i otvaranje novih radnih mesta, čime bi se smanjila nezaposlenost u Temničkom kraju. Mi smo također u našem lokalnom budžetu opredelili i sredstva za opremanje industrijske zone i ući ćemo u postupak opremanja industrijske zone. Također tu imamo zainteresovanih lica koji bi ušli u izgradnju nekog za sada projekta, a kasnije i fabrike. Naš posao je rešenje imovinskih odnosa i pristupit ćemo u toku ove godine za opremanje te industrijske zone i stvaranje uslova za dovođenje fabrike u našu opštinu. Svi korisnici domova za stare koji su vakcinisani moći će da primaju posete. Međutim, neophodno je da u ustanovi minimum 14 dana nije bilo potvrđenih slučajeva infekcije koronavirusom. Jelena Mijailović, direktorka gerontološkog centra u Kruševcu, objašnjava u kojim su to slučajevima dozvoljene posete korisnicima i dodaje da svaka poseta mora unapred da se najavi pozivom na broj telefona 064-86-99979. Posete su dozvoljene gerontološkim centrima, odnosno ustanovama socijalne zaštite koje pružaju uslugu domskog smeštaja korisnicima u slučaju da ustanova 14 dana posljednjih nije imala registrovanog pozitivnog na COVID virus infekcije, ni jednog zaposlenog, ni korisnika. I kod korisnika kod kojih je završena kompletna imunizacija, odnosno prošla je 7 dana od revakcinacije, najmanje 7 dana, posete su nam organizovane tako što srodnici najavljuju svoj dolazak i dobijaju svoj termin i tačno zakazano vreme. Gerontološki centar je za to opredelio posebnu prostoriju koja je namenjena za posete. Za sada u zatvorenom prostoru dozvoljeno je najviše 45 minuta provesti vreme sa korisnikom, a poboljšanjem vremenskih prilika dozvoljeno je do 90 minuta na otvorenom prostoru. Sve posete su, pored toga što su napred zakazane, znači njihovu realizaciju prate zaposleni, odnosno osoblje gerontološkog centra. Vakcinu protiv koronavirusa u gerontološkom centru Kruševac svojevoljno je primilo oko 2/3 korisnika. Povodom obeležavanja dana Rotari kluba, članovi Kruševačkog ogranka posjetili su porodilište i dve osnovne škole kako bi darivali bebe rođene na ovaj dan i najbolje učenike. Darivanje dece povodom dana Rotari kluba organizovano je na nivou čitave Srbije, a Kruševački ogranak ovog kluba za mališane je pripremio 98 poklon paketića. Cilj je isključivo humanitarni rad, deca nikakvu obavezu nemaju, jedino da podele sa svojim drugarima u razredu ove slatkiše i da zajedno uživaju tamo. Među darivanom decom su i učenici osnovne škole Dositej Obradović, gde je nagrađeno 26 najboljih učenika nižih razreda. Mi odlično sarađujemo sa Rotary klubom. Unazad za 10 godina redno 5-6 puta su nas sigurno donirali i ovako na dobrobit svih nas, učenika pre svega, nastavna sredstva su donirali na 3-4 puta, tako da im se u ime učenika zaposlenih zahvaljujem na dosadašnjim saradnji i na poklonima koje su nam dodelivali. Rotary klub Kruševac obezbedio je još i poklone za učenike osnovne škole Dragomir Marković i porodilište. Inače, tokom godine klub u Kruševcu sprovodi čitav niz sličnih aktivnosti. U Kruševcu dosta akcija ima, znači imamo Vaskrs u našoj kući, 15 godina traje dodela likovna kolonija sa predškolskom ustanovom Nata Veljković. Zatim dodela paketića deci, onda prigodan poklon bebama rođenim na svetski dan Rotarija, isto 15 godina traje akcija. Imamo memorialni turnir Dejan Azdejković. Prvi Rotary klub osnovan je u Čikagu 23. februara 1905. godine s ciljem pružanja humanitarne pomoći, posticanja visokih etičkih standarda u svim profesijama i unapređenja dobre volje i mira u svetu.
Rad predškolske ustanove Nata Veljković odvija se po ustaljenom planu i programu za ovu školsku godinu, a među mališanima na svu sreću nema obolelih od koronavirusa. Vrtiće predškolske ustanove Nata Veljković pohađa oko 55% od ukupnog broja upisane dece, kaže direktorka ove ustanove Vesna Živković, i dodaje da i u normalnim okolnostima kapaciteti nisu uvek skroz popunjeni. To je dobar broj, zato što i inače da nije ove pošasti koja nas je snašla, 65% nikad, od 65% nikad nije veći broj prisutne dece. Znate, to su preškolci i tu ima raznih tih preškolskih bolesti, tako da nije to mnogo smanjen broj dece. Ustanovi je trenutno na COVID-19 pozitivno 6 zaposlenih, dok među mališanima nema obolelih od koronavirusa, što je dobro. Ustanovi je trenutno kod 6 zaposlenih potvrđeno prisustvo koronavirusa, jedna medicinska sestra, jedan vaspitač, dve spremačice, jedan kancelarijski radnik i jedan vozač. U karantinu zbog kontakta sa nekim od obolelih osoba je trenutno 4 zaposlena. Jedan vaspitač, dve medicinske sestre i jedan majstor. Kada su u pitanju deca koja su na boravku u našoj ustanovi, mi nemamo informaciju od roditelja da ima zaražene dece. U karantinu se samo nalazi 12 dece zato što je neko iz porodice bio zaražen. Vakcinacija također ide dobro u našoj ustanovi. Do sada je vakcinisano 100 radnika i revakcinisano 65, odnosno primilo je drugu dozu 65 radnika. U ustanovi se još od maja meseca prošle godine sprovode sve epidemiološke mere. Pandemija ni u kom slučaju neće i ne sme uticati na tok svih takmičenja u fudbalu na nivou Fudbalskog saveza Rasinskog okruga. Radit će se po kalendaru takmičenja i u skladu s svim postojećim propisima. Fudbalski savez Rasinskog okruga vodi brigu o svim nivoima takmičenja i u svim klubovima na svojoj teritoriji. Veoma je važan svaki segment funkcionisanja i takmičenja, ali i ostalog u fudbalskim klubovima, rekao je predsjednik Fudbalskog saveza Rasinskog okruga Vladan Gašić. Stvarno trudimo da svakodnevno pomažemo klubovima koliko je to moguće na području cijelog Rasinskog okruga. Da li je to u poboljšanju njihovih uslova za teren za igru, da li za slačionice, da li za tribine. Eto, delili smo i stolice za klubove koji imaju neke tribine. Pomagali smo i finansijski koliko smo bili u mogućnosti da te radove privedu kraju. Dresove, lopte, znači stalno se trudimo da poboljšamo uslove u Rasinskom okrugu što se tiče fudbala i mislim da to za sada dobro ide, da su ljudi zadovoljni, trudimo se i da samo takmičenje poboljšamo što je više moguće što se tiče suđenja i organizaciono, tako da mislim da za sad sve ide svojim tokom kako treba, mislim da su ljudi prezadovoljni, klubovi su prezadovoljni, nemamo mnogo žalbi, desi se uvek naravno da nisu svi ni zadovoljni, ali to je nešto svedeno na minimum. Tako da mislim da kao savez radimo dobro i da trudimo se da i u narednom periodu pomognemo maksimalno koliko možemo. Utvrđeni kalendar takmičenja i sve se odvija po propisanim merama kriznog štaba i u skladu sa epidemiološkom situacijom. Pa mi stalno napominjemo da se poštuju mere koje je propisao krizni štab i da moraju da se pridržavaju tih mera kako bi mogli da organizuju bilo kakvu utakmicu. Mi takmičenje moramo da nastavljamo, mi nemamo zabranu okupljanja, ali jednostavno svi se za sad pridržavaju mera. Nismo imali nikakvih problema što se organizacija nekih utakmica tiče. Evo sad je odigrano prvo kolo Kupa Rasinskog okruga, tako da nigde nikakvih problema nismo imali. Takmičenje kreće uskoro i mislim da ćemo to da privedemo u kraju kako smo planirali u roku. Godina je jubileja, 650 godina od osnivanja grada. Svi u Kruševcu će dati svoj doprinos tokom 2021. kako bi se proslavio jubilej, tako i Fudbalski savez Rasinskog okruga. Pa u narednom periodu ono što je najbitnije za ovu godinu što se tiče investicija jeste izgradnja terena ili tog nekog manjeg stadiona na terenu Jedinstva u Prnjavoru. To je ono nešto najveće što za ovu godinu planiramo i što očekujemo da već u septembru bude otvoreno. Odigrano je prvo kolo Fudbalskog kupa Rasinskog okruga i nastavlja se sa odigravanjem utakmica po kalendaru takmičenja.
U okviru 24. kola Linglong Superlige Srbije, fudbaleri Napretka u petak gostuju ekipi Vojvodinu u Novom Sadu, saopšteno je na danas održanoj konferenciji za novinare kruševačkog superligaša. Nakon prve pobede u drugom delu šampionata Linglong Superlige Srbije nad ekipom Inđije, fudbalere Napretka u petak očekuje gostovanje ekipi Vojvodine u Novom Sadu. Trener Kruševljana Milan Đuričić očekuje težak meč, ali povoljan rezultat. Sad imamo jednu utakmicu protiv trenutno trećeg tima u zemlji po tabeli, kojoj neće biti lako, sigurno, posebno što smo mi opterećeni neigranjem određenog broja igrača zbog povrede, još i Surdulice, neće biti spremni za ovu utakmicu protiv Vojvodine, ali naravno mi ne ističemo belu zastavu, niti ćemo isticati ni jednu utakmicu u narednom periodu. Učinit ćemo sve da se vratimo neporaženi iz Novog Sada, neće biti lako, ali ja sam i kad sam prvi put došao ovde rekao, a šta je u životu lako? U principu sad nas i ne interesuje ko će dati gol. Nama su važni bodovi i da ti bodovi budu za nas neki, rekao bih, što pre opstanak. Vojvodina je naravno, bio sam dva puta trener Vojvodine, je tim za respekt i mi ih respektujemo, apsolutno se ne plašimo nikoga, učinit ćemo sve da se vratimo s povoljnim rezultatom, ali ako se ne vratimo, imamo sledeću odmah u sredu utakmicu s Radom, za koje je takođe za nas ekstremno važna. Fudbaler Saša Marjanović ističe da neće biti lako protiv ekipe Vojvodine, ali se nada dobroj utakmici i bodovima. Dobar tim, dobar trener, ali i mi imamo nadu, mislim, verujemo da pre svega da pružimo jednu dobru utakmicu i iz te dobre utakmice da očekujemo, da kažem, povoljan rezultat. Sad, šta je to za nas povoljno, vidjet ćemo na terenu, jer utakmica nekad donese da i bod je dobar, a nekad nas može da krene utakmica, pa da i tri, da ne budemo zadovoljni sa jednim bodom. Tako da, nadam se dobre utakmici i da mi nastavimo da napredujemo kao tim i da skupljamo bodove. Utakmica između Vojvodine i Napretka igra se u petak 26. februara od 15:30 u Novom Sadu. U mesnoj zajednici Kaonik ponovo je pokrenut fudbalski klub. Za sada klub okuplja 15-ak mališana od 5. do 8. razreda i 20-ak omladinaca, ali kako osnivači navode, cilj je da klub raste, razvija se i počne sa zvaničnim takmičenjima. Entuzijasti, roditelji i članovi mesne zajednice Kaonik posle više od 5 godina ponovo su oživeli tamošnji fudbalski klub. Cilj je da se deca animiraju i odvoje od društvenih mreža, telefona, računara i steknu zdrave navike, kaže jedan od inicijatora Radislav Aksentijević. Pogurali smo da to ide u pravcu sporta, a ne da deca vise na mobilnom i da igraju igrice i ostalo. Znači sport, fudbal, streljaštvo, stoni tenis, nešto, što više sporta hoću u mojoj mesnoj zajednici. Klub okuplja oko 15 mališana uzrasta od 5. do 8. razreda i 20-ak omladinaca. Pre svega najmlađe, pošto je to budući kostur kluba koji će kasnije da se stvori, a kad su i ovi omladinci videli šta ovi klinci rade, odjednom se pojavila velika želja i volja da i oni ponovo nastupe i imali su prvu prijateljsku utakmicu sada u nedelju sa Vukašinovcem, 5-1 za nas, sljedeće u Lomnici. Za sada samo prijateljske utakmice, znači subota 2 sata Lomnica. Jednostavno u Kaoniku smo ponovo oživjeli fudbal i gledamo i ostale sportove ako je moguće. Konstantin Aksentijević ima 13 godina, igra na poziciji levog krila, a trenira i više puta sedmično ne bi li dostigao svoje idole Ronalda, Mesija i Dušana Tadića. I fudbal mi je omiljeni sport od svega. Volim sve sportove, ali i najviše fudbal. Kakva je atmosfera u ekipi? Evo, imat ćete i prijateljske utakmice, jel pratite jedni drugi, jel bodrite ove starije? Pa navijamo kad igraju stariji. Radujemo se kad svi igraju, složno igramo i tako. Reci mi, imali smo prilike da čujemo da organizujete treninge i više puta nedeljno nego što je to ranije predviđeno. Zašto
Pa skupimo se tako i igramo skoro svaki drugi dan, tako nedeljno. I tu su, ubacimo i one mlađe i starije i svi zajedno igramo. Ideja o pokretanju kluba postoji već 3 godine, kaže Radislav Aksentijević i dodaje da za sada klub nosi naziv Fudbalski klub Budućnost, ali i da će o tome zajednički odlučivati svi članovi kluba. U narednim minutima gledamo kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana. U četvrtak sunčano i toplo za ovo doba godine, vetar slab istočni, severoistočni, pritisak iznad normale. Minimalna temperatura 1, a maksimalna do 18 stepeni. U petak sunčano i znatno toplije vreme od proseka za ovo doba godine sa maksimalnim temperaturama od 16 do 20 stepeni. Za vikend sledi zahlađenje sa vrlo malo sporadične kiše u subotu, a na planinama sa slabim snegom. Početkom iduće sedmice ujutru slab mraz, a tokom dana sunčano uz postepeni porast sa temperaturom od utorka. Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju Globus. Naredna je u 19 sati. Hvala na pažnji, ostanite uz naš program. Doviđenja.